Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine u jednoj od najvažnijih posjeta. U Berlinu se sastali sa Angelom Merkel. Poručeno, Njemačka će financijski pomoći Bosni i Hercegovini prilikom prilagodbe SSP-a. Gosti Dnevnika 3 analiziraju evropsku perspektivu naše zemlje. Objavljeni rezultati popisa. U Bosni i Hercegovini živi 50,11% Bošnjaka, 30,78% Srba, 15,43% Hrvata i ostalih 2,73%. Počinje bitka za Downing Street. Za lidera britanske konzervativne stranke kandidaturu podnijelo 5 političara. Pobjednik će biti novi premijer Velike Britanije. Dobroveče, poštovani gledaoci. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine u jednoj od najvažnijih posjeta u Berlinu su se sastali sa Angelom Merkel. Predsjedavajući Izetbegović je poručio, Njemačka će financijski pomoći Bosni i Hercegovini prilikom prilagodbe SSP-a. Ovako je počasna garda pozdravila svoju kancelarku i najmoćniju ženu svijeta netom prije nego što je uslijedio dolazak bosansko-hercegovačke delegacije na zvanične razgovore kod njemačke kancelarke Angele Merkel. Uz najviše državne počasti uz prisustvo sva tri člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, Dragana Čovića, Mladena Ivanića i predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakira Izetbegovića, intonirane su himne obje države. A onda razgovori iza zatvorenih vrata i o teškim pitanjima oko procesa Bosne i Hercegovine na putu ka Evropskoj uniji. Za one koji misle da ništa nije urađeno, kancelarka je poručila. Od mog dolaska u Bosnu i Hercegovinu prije godinu dana, njemačko-britanske inicijative ima značajnog napretka u socio-društveno-ekonomskim reformama, ali potrebne su dodatne reforme, usvajanje mehanizma koordinacije i prilagodba SSP-a. Kazala je kako je upoznata posebno sa strahovima poljoprivrednika iz Republike Srpske koji se boje da će sporazum o stabilizaciji i pridruživanju dovesti do toga da nestane poljoprivreda entiteta, ali i Bosne i Hercegovine. Ja sam lično obećala da ćemo sa njemačke strane učiniti sve da strahovi nestanu. Razgovarat ću sa našim ministrom poljoprivrede, ali ćemo i financijski pomoći Bosni i Hercegovini da prevaziđe teškoće oko ovog sporazuma. Predsjedavajući Izetbegović je kazao kako ljudi malo znaju o sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju, te kako je Bosna i Hercegovina od zemalja Evropske unije dobila takvu ponudu od sporazuma kao ni jedna zemlja do sada. Faznu prilagodbu, raznovrsne kvote, ali postoji konkurencija koju će Bosna i Hercegovina morati da podnese. Neće poljoprivreda Bosne i Hercegovine biti pometena ovim sporazumom, poručio je Izetbegović. Problem je daleko manji nego što se predstavlja. Ja sam danas zamolio kancelarku Merkel da Njemačka pomogne Bosni i Hercegovini financijski da se taj udar podnese. Prije sastanka saznajemo, članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine su se sinoć i tokom prije podneva sastali nekoliko puta, ne bili kod kancelarke Merkel ipak otišli sa usuglašenim stavom oko sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, ali dogovor nisu postigli. I obećanjem njemačke strane da će u stvari onaj negativni dio prilagodbe SSP amortizovati, kompenzirati financijskom podrškom, mislim da se glavni adut, oni koji pružaju otpor iz Banja Luke ovome sporazumu izbija. Izetbegović je kazao kako će sva tri člana predsjedništva Bosne i Hercegovine pokušati postići politički dogovor i oko SSP-a i mehanizma koordinacije, kako bi 17. jula, kada u Briselu zasjeda Vijeće ministara Evropske unije, dobili od Evropske unije pozitivan signal kako bi se mogli u dogledno vrijeme nadati i upitniku. Članovi predsjedništva BiH danas je primio i u zvaničnu posjedu predsjednik Njemačke Joachim Gauck, sa kojim su potpisali nekoliko sporazuma u dviju država, ali i razgovarali o putu Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji. Gosti trećeg dnevnika su Zekerija Smajić, novinar specijalista za evropske politike, Srećko Latal, politički analitičar i Ivana Marić, također politička analitičarka. Uvaženi gosti, dobroveče. Dobroveče. Gospodine Smajiću, kako ocjenjujete današnju posjetu članova predsjedništva Bosne i Hercegovine u Berlinu i sastanak sa Angelom Merkel na osnovu ovoga što smo čuli? Osjetili se, odnosno očitavali se pozadinski, imali Bosna i Hercegovina šanse? Pa mislim da je ovo važan dan za BH predsjedničku trojku i važan dan za BH imidž na međunarodnoj sceni, zato što se ovakve ceremonije priređuju za najjače, najveće i najuticajnije. I to svakako ne može biti nezapaženo i od drugih zemalja, prijatelja i neprijatelja Bosne i Hercegovine. S druge strane, za građane ovaj dan ne znači ništa, a za one koji vjeruju u evropski put BiH, ovo je novo ohrabrenje.
Gospodine Latalo, šta vi kažete? Članovi predsjedništva otišli su u Berlin, da kažem, praznih ruku, nije ispunjen ni jedan jedini uslov. Da li je današnji sastanak ipak pokazao interes za Bosnu i Hercegovinu? Pa vidite, mislim da je ovo s jedne strane bio još jedan pozitivan signal od strane Njemačke, što samim tim znači od strane Evropske unije, da su oni dalje spremni da budu koliko god je to moguće pozitivni i blagonakloni prema Bosni i Hercegovini. Međutim, s druge strane, bez jasnih dogovora vezano za ova dva osnovna preduslova, znači mehanizam za koordinaciju i adaptacija SSP-a, ali isto tako i velikog pitanja šta će se sada desiti vezano za objavljivanje rezultata popisa, znači bez te tri stvari Bosna i Hercegovina ne može krenuti dalje. A ono o čemu mi trebamo razmišljati također jeste da su ovo de facto preduslovi, znači da nas prava zadaća tek očekuje kada se ta tri preduslova ispune i kada Bosna i Hercegovina polako krene ka procesu integracije. Gospođo Marić, jučer su ambasadori Holandije i Slovačke u našoj zemlji rekli da ni jedna od 28 članica Evropske unije više ne vjeruje obećanjima Bosne i Hercegovine. Kako vi gledate na to? Pa, znate šta, zanimljivo je, čitala sam demanti iz, u stvari, predsjednika. U stvari, više je to bio kritika da su to rekli nego demanti. Znači, oni nisu osporili da je to istina, već su samo rekli da nije lijepo da se tako ponašaju. To isto vidimo, evo, sada iz posjete u Njemačkoj i razgovor sa gospođom Merkel. Oni očekuju diplomatsko ponašanje od drugih predstavnika, državnika i očekuju da onako oni prihvate naše poluistine ili podmetanje informacija da smo ispunili neke uvjete, a nismo ih ispunili. Tako da je, mislim, zanimljivo bi bilo čuti šta se razgovaralo iza zatvorenih vrata u Njemačkoj, jer je očito da mi ne ispunjavamo uvjete, a pokušavamo ih prodati kao da smo ispunili uvjete. Mislim da su evropski političari dosta mudri i pametni i da je ovo sve izgledalo lijepo zvanično, ali iza zatvorenih vrata mislim da je išla druga priča i da je išlo malo grublji ton i malo manje diplomatski ton i malo manje ton koji je bio pohvale, a više zaista kritike na ono što se nije postiglo. Jer evo i paradoksalno je to da gospodin Izetbegović i 20-25 godina nakon rata još uvijek traži financijsku pomoć, to je jedino što mi znamo, rad financijsku pomoć, a ide sa informacijama da nam je da je ispunjeno 50% reformskih agendi, povećan GDP, zapošljavamo ljudi, rekao bi čovjek zašto će nam onda novac kad nam tako dobro ide. Bosna i Hercegovina je u veoma delikatnoj situaciji nakon predaje aplikacije za članstvo u Evropskoj uniji. Čak je moguće da se ona od velikog broja članica proglasi nekredibilnom. No nada posljednja umire. Ovako bi se u najkraćoj mogla opisati očekivanja bosansko-hercegovačkih parlamentaraca. Nastavit ćemo razgovor nakon što pogledamo prilog. 20 godina političari u ovoj zemlji uspijevaju nemoguće, a to je da više vjerujemo njima nego vlastitim očima. Sa svakom smjenom vlasti stiže obećanje kako će nas ovaj put odvesti u Europu u koju oni redovno o našem trošku zajedno putuju. I danas u Europi, a da nije zaživio mehanizam koordinacije i dok su izmjene sporazuma o stabilizaciji blokirane. Imaju neki uvjeti koje smo morali ispuniti, trebamo ispuniti čim prije. Mi smo se nadali i do polovice ovoga mjeseca. Očito da imamo s tim problema. Ja se nadam da će danas ovaj sastanak uroditi plodom. Za razliku od Lovrinovićevog optimizma, njegov kolega Genjac tvrdi da je čak moguće da se aplikacija za članstvo proglasi nekredibilnom. Istovremeno, unutar bosansko-hercegovačke prilike ukazuju da nema ni spremnosti, ni vještine možda, ani dovoljno, rekao bih, političke opredjeljenosti. Jer da je ima, zaživio bi mehanizam koordinacije, sporazum o stabilizaciji ne bi bio blokiran, ani popis stanovništva ne bi bio političko pitanje. Nažalost, političari u ovoj zemlji ne mogu se dogovoriti pa skoro ni oko čega, tvrdi Stipe Božić, koji smatra da je Bosni i Hercegovini prioritetnije članstvo u NATO-u nego evropski put. Prvo građanima reći, ok, nećemo se više tući, evo mira, evo, ajmo sad trezveno razgovarati i ići u daljne integracije. Jer kaže, nakon pada Berlinskog zida sve zemlje su prvo ušle u NATO pa potom u Evropsku uniju. No kako se političari u ovoj zemlji uspješno dogovaraju, očigledno ni do NATO-a nećemo uskoro.
Nastavljamo razgovor, gospodine Smajiću, kakva je procedura Evropske unije što se tiče razmatranja strategije i stavljanja aplikacije na dnevni red? Možete li pojasniti malo našim gledaocima tu proceduru s obzirom na to da je vrijeme godišnjih odmora, znači li da ćemo čekati jesen? Od 1993. Evropska unija ima vrlo jasne kriterijume za članstvo i sve proceduralne radnje do konačnog potpisivanja ugovora. Nažalost, same Evropske unije, kada smo mi u pitanju, naravno ja sam apsolutno proevropski orijentiran čovjek i želio bi da idemo najvećom mogućom brzinom ka Briselu, međutim Evropska unija pokazuje jednu dozu potpuno apsurdne, neopravdane nekonzistentnosti kada smo mi u pitanju. Znači tamo gdje je trebalo da se ispune uslovi od kojih zavise sve, čitav paket narednih koraka za integracioni proces, Evropska unija je Bosni i Hercegovini gledala kroz prste od 1998. godine kada je usvojena prva regionalna strategija prema Zapadnom Balkanu. To se pokazalo, evo, sve ove decenije zapravo da Evropska unija krene stane. U tom paketu zajedno sa tim iluzionistima iz Brisela rodili su se naši domaći i svi oni koji su realno predstavljali nas proces postali su na neki način opozicija samom procesu evropskih reakcija sa stanovišta ovih koji zapravo siju iluzije. I sada se zapravo stvorio taj gap između ovih koji siju iluzije i ovih koji realno, argumentirano i dobronamjerno ukazuju na ono što nije dobro u procesu evropskih integracija. U takvom kontekstu se došlo i do takve aplikacije za kandidatski status koja je de facto bila nepripremljena, koja je de facto nekredibilna i koja će tako na kraju i završiti. Prema tome, mi sada imamo 15 dana do sljedeće sjednice Ministarskog vijeća Evropske unije na kojoj bi trebalo da se nađe naš predmet. Evropska komisija, imajući sadašnje činjenice iz Brisela, nema argumente da predloži prihvatanje naše aplikacije. Bez tog stava Evropske komisije vijeće ministara neće postaviti tu tačku na dnevni red ni pod B dnevni red koji se raspravlja obično uz ručak, tako da ostajemo u stvari onda u tom vakumu, jer je 8. mjesec tradicionalno mjesec nerada evropskih institucija osim u vanrednim uslovima. Dolazi jesen kada Evropska unija zbog svega što se u njoj samoj dešava ulazi sa jednom novom agendom i pitanje zapravo šta će se s nama događati, ja nisam optimista. Gospodina Latala, često čujemo izjave najvišnjih BH zvaničnika o pozitivnim pomacima na putu ka Evropskoj uniji, zatim provedbom reformske agende, čini se nikad se više nije govorilo ni o mehanizmu koordinacije. Prepoznajete li vi te reforme? Pa vidite, znači s jedne strane nekoliko reformi koje su urađene i koje jesu bile i dosta teške reforme, su bile reforme koje su bile direktno vezane za program MMF-a, nisu bile direktno vezane za program Evropske unije. Znači, to je donošenje novih zakona o radu, bolja kontrola nad radom banaka, zatvaranje Banke Srpske, što je bilo izuzetno teška odluka Vlade Republike Srpske. I to je ono što realno jeste bilo urađeno. Međutim, ono što se tu sada nudi kao jedna vrlo interesantna poruka jeste da znači reforme koje su bile teške, koje jesu urađene, za razliku, stoje s jedne strane, za razliku od reformi koje Evropska unija traži, znači koje su više manje, pa da kažemo, tehničke prirode, znači prilagodba SSP-a i dogovor vezano za mehanizam za koordinaciju. Tako da ono što je moj zaključak jeste da razlog zašto su BH lideri prihvatili i uradili ono što treba vezano za program MMF-a jeste bilo to što MMF pregovarao vrlo jasno, vrlo čvrsto i dao vrlo konkretne stvari, znači 550 miliona eura trogodišnji program za Bosnu i Hercegovinu za naredne tri godine. Ova tri preduslova za dalji put ka Evropskoj uniji nisu urađena zato što, kao što je kolega Smajić rekao, Evropska unija, nažalost, još uvijek nema konzistentan i konkretan stav prema Bosni i Hercegovini. Međutim, ja bih tu također podsjetio da pismo namjere sa MMF-om još uvijek nije potpisano, da Bosna i Hercegovina svakog dana sve više i više ulazi u predizborne kampanje, da predizborne kampanje su najbitnije, bitnije od svega ostalog i to nas može dovesti u jednu ozbiljnu situaciju, znači ukoliko ne dođe do implementacije programa MMF-a,
Bosna i Hercegovina, to jest Bosni i Hercegovini prijeti ozbiljna opasnost bankrota već u naredna 2 do 4 mjeseca. Gospođo Marić, da se osvrnemo i na prilog koji smo malo prije vidjeli, je li Bosni i Hercegovini prioritetnije članstvo u NATO nego evropski put? Prvo, znamo da će članstvo sa NATO, u NATO biti jako komplicirano zbog stavova iz Republike Srpske, tako da dok se oko toga dogovorimo, mislim da nam je u svakom slučaju prioritetniji put EU, ali ne vidim razlog zašto ne bismo zajedno. Međutim, kako su počeli razvlačiti, izgleda da ćemo zajedno neka 2025. kao što su danas bila neka predviđanja iz Njemačke, se mogla čuti da će Bosna i Hercegovina možda da neće prije 2025. ući u Evropsku uniju. Ono što je zanimljivo je to da se evo sadašnja garnitura vlasti ponaša tako kao da smo mi tek sada zablokirali put Evropske unije. Dosta nam je divno išlo i evo sad smo nekako zablokirali. Mi smo prvo spominjanje mehanizma koordinacije imali 2002. godine, ja mislim još je Terzić bio premijer tada. Tako da to nije ništa sada nešto što Evropska unija od nas traži, ne znam kakve strašne zahtjeve, znači traži da zna s kim razgovara taj famozni mehanizam koordinacije, koji mislim da 90% građana ne razumije šta je, znači da Evropska unija zna s kim razgovara, koji je njen partner iz Bosne i Hercegovine i da zna koliko nas je, znači popis, rezultati popisa. Mi nismo u stanju to da im damo i naravno evo sad adaptacija SSP-a, znači minimalne uslove mi nismo u stanju da ispunimo. Par sekundi bi se referirao, ako dopustite, izvolite, samo na ovo prosjačenje novca od gospođe Merkel. Znači u toku pregovora za pristupanje Evropskoj uniji, u našem slučaju u toku pregovora o sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju, predviđeni su periodi prilagođavanja. Od godinu, 2, 5, 7 godina za određene oblasti, da bi se zemlja koja pregovara s Evropskom unijom u određenim najtežim oblastima svoga tržišta, nekretnina i drugim pitanjima adaptirala na rigorozne uslove i konkurenciju iz Evropske unije. U tom kontekstu se pregovara i o pomoći Evropske unije u finansijskom smislu da određene krize na tržištu u Bosni i Hercegovini pokriva iz budžeta Evropske unije. To očigledno sad se pokazuje nije kvalitetno ispregovarano. Osim toga, 2014. godine ta ista Evropska unija je oduzela Bosni i Hercegovini više od 50 miliona eura, po mome apsolutno neopravdano, zbog navodnog neprimjenjivanja odluke Evropskog suda pravde u predmetu Sedić i Finci. To su bili novci primarno namijenjeni razvoju ruralnog područja i poljoprivrede. Prema tome, da to nije urađeno, te su novci naravno uzeti i vraćeni kroz budžet Kosovu i drugim ugroženim područjima, odnosno područjima koji su u tranziciji. Prema tome, znači, šuti se 2 godine u vezi sa novcem koji nam je neopravdano oduzet zbog jednog političkog pitanja koje pritom uopšte nije portfolio Evropske unije nego Vijeća Evrope u Strasburu i pritom se sada od Merkelove traži da sanira štetu. U svakom slučaju ja pozdravljam tu inicijativu i mislim da Evropska unija ima apsolutno zato raspoložive fondove, ima spremnost i volju da tu krizu u poljoprivredi u BiH sanira i zato ne vidim zašto je to toliko političko pitanje. Evo, spomenuli smo danas objavljeni rezultati popisa stanovništva. Zvanično u Bosni i Hercegovini živi 3.531.159 stalnih stanovnika. Pogledajmo prilog. Popis je pokazao da je Bosna i Hercegovina siromašnija za 845.000 stanovnika u odnosu na posljednji popis, kao i da se značajno promijenio udio konstitutivnih naroda u etničkoj strukturi, pri čemu su Bošnjaci postali dominantan narod sa 50,11%. Hrvata je za 2% manje nego uoči rata, što znači 15,43%, a udio Srba je gotovo identičan u usporedbi sa stanjem od prije 25 godina, a to je 30,78%, ostalih je 2,70%. Poražavajuće je da u BiH živi najveći broj nepismenih osoba u regionu. Stopa je sasvim očekivana. 2,82% je nepismenog stanovništva, 9,9%. Da nam je nepismeno stanovništvo činilo najstarije stanovništvo. Ovaj popis jasno je pokazao da smo podijeljeni i po entitetima, pa tako u federaciji živi oko 2.220.000. Od toga 70,40% Bošnjaka, 22,44% Hrvata, 2,55% Srba i 3,6% ostalih. U Republici Srpskoj živi oko 1.230.000, od toga 81,51% Srba, 13,99% Bošnjaka, 2,41% Hrvata i 1,25% ostalih.
Rezultati popisa pokazali su i da je najveći grad u BiH Sarajevo sa 275.524 stanovnika u četiri općine. Sljedeća je Banja Luka, zatim Tuzla, Zenica, Bijeljina i Mostar. Etnička struktura stanovništva u odnosu na prošli popis u velikom procentu je izmijenjena. Najbolji primjer su kanton Sarajevo koji otprilike odgovara nekadašnjoj teritoriji grada Sarajeva. 346.575 Bošnjaka, 17.520 Hrvata, 13.300 Srba, 7.250 neopredjeljenih i ostalih 28.075. Mostar, 46.752 Bošnjaka, 51.216 Hrvata, 4.421 Srbin. Banja Luka, 7.681 Bošnjak, 165.750 Srba, 5.014 Hrvata. Ovo su zvanični podaci i niko ih ne može osporiti, kaže ministar civilnih poslova Bosne i Hercegovine. Niko ne može dovesti u pitanje popis stanovništva, niti Federalni zavod za statistiku, niti Zavod za statistiku entiteta Republika Srpska. Meni je žao što je Zavod za statistiku entiteta Republika Srpska pao od političke pritiske. Iz popisnog biroa kažu da je postojalo čak 80.000 takozvanih duplih popisnica i da je taj problem riješen. Ipak ono što zabrinjava jeste da nas je manje za 800.000. Stari smo i 1.000.000 osoba ima samo osnovno obrazovanje, što je gotovo trećina stanovništva Bosne i Hercegovine. Ipak možda je najveći uspjeh to što smo u predviđenom roku objavili rezultate popisa i nismo uništili 50 miliona mara. Očekivano, institucije vlasti i organi u Republici Srpskoj ne priznaju rezultate popisa stanovništva u Bosni i Hercegovini koje je jutros objavila Agencija za statistiku BiH. Evo reakcija. To je plod jednostrane odluke, to je plod programa koji nije jedinstven i znači ti rezultati, Republika Srpska ne prihvata te rezultate, Republički zavod za statistiku neće objaviti te rezultate, on će u skladu znači sa zakonskim, sa nadležnostima i u skladu sa zakonom koji treba da se donese objaviti podatke o popisu za Republiku Srpsku. Sad imamo ono što je najgore, imamo popis koji neće biti prihvaćen u Republici Srpskoj, popis koji je friziran fiktivnim stanovnicima, fiktivnim rezidentima Bosne i Hercegovine. A sada poslušajmo i šta su o popisu stanovništva u našoj zemlji kazali Bakir Izetbegović i Angela Merkel. Objavljivanje će izazvati dodatne nervoze u dijelu Bosne i Hercegovine i treba će vremena da to saniramo. Bez obzira ko je tu u pravu, mi smo svi suglasnici i države Bosne i Hercegovine i procesa koji vladaju njoj i tu će trebati donositi mudre odluke. Dakle, rezultati su takvi kakvi su. U meritum rezultata se neće moći ulaziti, ali evo, vidjet ćemo na koji način amortizirati reakcije koje će zbog toga doći. Šta sad dalje političari mogu uraditi? Do ovoga časa političari nisu mogli na koji način intervencati u ovome slučaju. Sada možda možemo neke donositi odluke koje će da ublaže nervozu koja će nastati. Nije na meni da komentiram rezultate. Ja sam naučila da postoji također još jedna faza provjere od strane Eurostata i mi ćemo o tim pitanjima nastaviti voditi razgovore i nadam se da ćemo uspjeti ostvariti pozitivan i uspješan politički proces. Evo vidjeli smo reakcije, nastavljamo razgovor. Gospodine Smajiću, ono što je u normalnim državama tehničko u Bosni i Hercegovini je postalo političko pitanje. Dugo smo čekali na objavljivanje rezultata popisa stanovništva. Zahtjev za članstvo u Evropskoj uniji ne vrijedi bez ovih rezultata. Koliko je to važno u ovome trenutku? To je elementarno pitanje za svaku državu, tako i za Bosnu i Hercegovinu, ne samo zbog članstva u Evropskoj uniji, nego zbog nje same. Ukoliko mi ne znamo s čim raspolažemo, koliko nas ima, kako nam je nacionalno bogatstvo ukupno po stanovniku, koliko smo obrazovani ili neobrazovani, kako ćemo planirati uopšte razvoj za godinu, a kamoli dugoročno. Međutim, od Daytona do danas, ja mislim da ne postoji bolji primjer od popisa stanovništva koliko je u ovoj zemlji sve zapravo politika. I to najbolje govori kolika je predominacija politike i političkih stranaka i političkih lidera nad zdravorazumskim bićima ove zemlje, nad svim onim što se zovu institucije, što se zovu procedure, kao što su recimo institucija Agencija za statistiku BiH. Sasvim sam uvjeren da doista ne bi trebalo dovoditi u pitanje vjerodostojnost podataka, koje nije naravno grijeh propitivati. I mi smo dužni također da to radimo, i novinari, i mediji, i analitičari i tako dalje. Ali
osporavati nešto što je rađeno dvije godine, ja mislim da je doista iluzija, ali bi ovim povodom također uputio kritiku Europskoj uniji, čiji je Eurostat, znači statistički ured Europske unije sa sjedištem u Luksemburgu, bio mentor cijelog ovog procesa popisa i dopustio je da se dvije godine zapravo na neki način, reću vrlo grubo, mešetari sa statistikom, odnosno sa onim što se zovu elementarni podaci o svakoj zemlji. Gospodine Latal, kakve su vaše procjene nakon objavljivanja rezultata popisa stanovništva? Hoće li konačno prestati trakavica o ovom pitanju? Bojim se da neće. Ja mislim da će ta, mislim, tek će sada krenuti ozbiljne priče, zato što ono što se znalo još prije da onog dana kada se objave rezultati novog popisa, da će to moći pokrenuti neke sasvim nove procese, pokušaja ustavnih reformi, unilateralnih ustavnih reformi, prije svega u Republici Srpskoj. A s druge strane, ono što je kolega Smajić rekao jeste da su, znači, priznati legitimni rezultati popisa ključ za nastavak puta Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji i dovođenje u pitanje tih podataka, bez obzira koliko je to dovođenje u pitanje legitimno ili ne, a suštinski blokira Bosni i Hercegovini put za Evropsku uniju na barem nekoliko godina, znači dok se eventualno jednog dana ne bi ponovo uradio neki popis stanovništva koji bi bio prihvaćen u čitavoj Bosni i Hercegovini. Tako da moram da kažem da je sada na neki način Republika Srpska je u situaciji da ako oni zaista zvančno odbiju rezultate popisa, put Bosne i Hercegovine za Evropsku uniju će biti blokiran barem za narednih nekoliko godina. Evo, kada ste već to spomenuli, gospođo Marić, ko će za to odgovarati izuzev građana Bosne i Hercegovine? Govorimo o blokadi evropskog puta naše zemlje. Pa, građani će odgovarati u toj mjeri koliko će imati strpljenja da trpe takve političare koji blokiraju taj put. I mi smo skloni tome da u svakom od ovih situacija jedna ili dvije strane su krive i onda tada želimo istaći ko je za to kriv, međutim ne može biti samo jedna krivica, jedna strana, znači krivica je na kompletnoj političkoj vrhu, jer ako niste u stanju da se dogovorite, znači da nešto nije u redu sa vama, da morate postići dogovor, mi smo postigli jedan dogovor o popisu, a blokirali smo sve ostalo. Znači koje su koristi od toga, sam gospodin Izetbegović je priznao da će kriza trajati do oktobra, do izbora. Znači, da li je to bilo zaista vrijedno, treba se postaviti pitanje. Na koji način donosite odluke kad znamo da je sistem takav da se može blokirati? Strašan je pristup amaterski uopće vlasti i samom procesu popisa. Znači, zašto se išlo uopće u popis dok se nemaju standardi? Dok se nemaju standardni rezultati, kako će se objaviti? Znači, valjda bi to bilo nekako osnovno pravilo da znate prvo kako ćete prebrojati, pa da tek onda ulazite u popis. Mi smo sve završili i onda smo čekali dvije godine i sada dobijamo popis iz 2013. godine. To je ključna odgovornost Eurostata. Mislim da ne možemo prebacivati odgovornost uopće ni na Evropsku uniju, ni na Eurostat. Mi smo tu kojima je stalo do toga da idemo u Evropsku uniju, da saznamo koliko nas je. Međutim, nama ništa nije bitno zato što građani dozvoljavaju da ovako ide dalje. Niko ne kažnjava političare, oni rade šta hoće, oni se dogovaraju 10-20 godina. Evo i za Sejdić Finci koji ste spomenuli, ja tu ne bih okrivljavala Evropsku uniju jer mi smo ovdje bitni, mi moramo se brinuti o svojoj sudbini, znači promijeniti njihove prioritete, ne pristati na ono tako da, kao što su radile Hrvatska i Srbija i postavili se za ozbiljnog partnera za razliku od Bosne i Hercegovine. Uvaženi gosti. Samo sam mislio na metodologiju koja je trebala biti provedena. Ta metodologija je razrađena u Europskoj uniji i trebala je biti implementirana kod nas na isti način kao u svakoj drugoj članici EU. Nemamo više vremena za razgovor. Uvaženi gosti, hvala vam lijepo što ste govorili za Dnevnik 3. Hvala. Žalbeno vijeće Haškog tribunala potvrdilo je osuđujuće presude Mići Stanišiću, bivšem ministru unutrašnjih poslova Republike Srpske i Stojanu Župljaninu, bivšem načelniku regionalnog centra službi bezbjednosti u Banjoj Luci. Potvrđene su im kazne od po 22 godine zatvora zbog zločina počinjenih 1992. u Bosni i Hercegovini. Žalbeno vijeće Haškog tribunala odbacilo je zahtjeve haških tužilaca za povećanje kazni Miće Stanišiću i Stojanu Župljaninu. Vijeće je u cijelosti odbilo zahtjeve Stanišića i Župljanina u kojim su tražili da budu oslobođeni po svim tačkama optužnice ili da im kazne budu umanjene, te donijelo pravosnožnu presudu. Potvrđuje
kaznu zatvora u trajanju od 22 godine, koju je pretresno veće izreklo Mići Stanišiću i Stojanu Župljaninu. Vijeće im je potvrdilo osude za učešće u udruženom zločinačkom poduhvatu, kao i to da su značajno doprinijeli u njegovom ostvarivanju. Obojici je potvrđeno da su krivi za zločine počinjene u 20 općina širom BiH u okviru udruženog zločinačkog poduhvata s ciljem trajnog i nasilnog uklanjanja nesrpskog stanovništva na velikom dijelu teritorije Bosne i Hercegovine. Osude izrečene Župljaninu za istrebljivanje, naređivanje progona putem pljačke i zločine protiv čovječnosti također su potvrđene. U odnosu na žalbe Stanišićeve iz Župljaninove odbrane u kojim su utvrdili da prvostepena presuda sadrži činjenične greške, vijeće je zaključilo kako je na osnovu svih dokaza jasno da su zaključci prvostepenog vijeća bili pravilni. Ipak žalbeno vijeće je prihvatilo drugi žalbeni osnov tužilaštva kojim se tvrdilo da je pretresno vijeće pogrešno primijenilo pravo. Žalbeno vijeće smatra da je pretresno vijeće načinilo pravnu grešku kada je propustilo da izrekne osuđujuće presude za krivična dela ubistva, mučenja, deportacije i druga nehumana dela, kao što je prisilno premeštanje, kao zločin protiv čovečnosti. Međutim, iz razloga koji se iznose u žalbenoj presudi, žalbeno veće odbija da izrekne nove osuđujuće presude. Odbačene su žalbe odbrane prema kojim prvostepena presuda treba biti ukinuta, jer je u njenom sačinjavanju učestvovao Federik Harhof, koji je isključen iz vijeća na suđenju Vojislavu Šešelju, istaknuvši da se radi o odvojenim postupcima. Među najtežim zločinima iz presude su ubistva oko 200 muslimanskih zarobljenika na Koričanskim stijenima, počinjenih u avgustu 1992. godine, te streljanje više od 100 osoba u sobi broj 3 logora Keraterm u julu iste godine. Naša ekipa danas je bila u Prijedoru i Kozarcu, mjestima gdje se s posebnom pažnjom pratilo izricanje presude Stanišiću i Župljaninu. Među onima koji su osjetili strahote i torture logora Omarska bila je i Prijedorčanka Nusreta Sivac. Logor Omarska posjetio Stojan Župljanin, Milomir Stakić, Simo Drljača, Radoslav Brđanin. Dakle, oni su znali dobro da postoji logor Omarska. Stanica javne bezbjednosti Prijedor je bila pod patronatom Centra javne bezbjednosti Banja Luka. Prema tome, to je tako jasno. On i odgovara zbog toga. Za 1000 ubijenih građana Kozarca, fatiha i počast. U Kozarcu samom je 1227 ubijenih. Tako da na osnovu tih samih žrtava na kraju ubijenih ljudi nismo zadovoljni sa presudama. Kad govorimo o samim presudama, presude kakve jesu, one bi vjerovatno su niske za žrtve i za one koji u stvari se osjećaju žrtvama. Samo u Prijedoru ubijeno je preko 3000 nevinih građana. Poginulo je i 102 djece, za koje nije izgrađen spomenik jer je gradska skupština odbila inicijativu za izgradnju spomenika ubijenoj djeci. Obrazloženje odjeljenja za urbanizam gradske uprave gdje je navedeno da regulisanim planom uže gradskog jezgra nije predviđena izgradnja takvog jednog spomen kompleksa, odnosno spomen obilježja. Do lokalna zajednica u Prijedoru još uvijek nije spremna da se suoči sa svojom prošlošću i tu je to odbijanje inicijative i taj odnos prema žrtvama rata je, kako da se izrazim, autoportret ovoga društva. I gradovi, a i pojedinci poput Stojana Župljanina i Miće Stanišića moraju se suočiti sa prošlošću zarad bolje budućnosti. Vlada Federacije utvrdila je i u parlamentarnu proceduru uputila prijedlog izmjena zakona o igrama na sreću. Između ostalog, predviđeno je oporezivanje svih dobitaka, a kladionice i druga uplatna mjesta moraju biti udaljena najmanje 200 metara od osnovnih i srednjih škola te vjerskih objekata. Zakon koji je posađao koalicione partnere ponovo će se naći u parlamentarnoj proceduri i to po hitnom postupku. Predviđeno je oporezivanje svih dobitaka, a prihodi će se usmjeravati u budžete općina i gradova u kojima se nalaze uplatna mjesta. Izuzetak su prihodi od internet i SMS igara koji idu u budžet federacije. Da li će i ove izmjene i dopune zakona o igrama na sreću naići na negodovanje i opstrukcije, moglo bi se znati već na idućoj sjednici federalnog parlamenta.
održana je tematska sjednica Doma naroda Parlamenta Federacije. Delegatima je prezentovana informacija o stanju u zdravstvenom sektoru u ovom entitetu prvi put nakon 2006. godine, kada je održana posljednja tematska sjednica. Bolnice duguju 370 miliona maraka, a pacijenti sami sebi moraju kupovati lijekove. Dok pacijenti čekaju bolju uslugu, delegati su konstatovali da je važno boriti se protiv korupcije, uspostaviti mehanizam za ravnomjerno raspoređivanje i trošenje financijskih sredstava, te izjednačiti status svih korisnika zdravstvenih usluga. Kada, to još niko ne zna. Povodom 1. jula dana policije u Federaciji BiH, ministar unutrašnjih poslova Federacije Aljoša Čampara i direktor Federalne uprave policije Dragan Lukač ocijenili su da je sigurnosna situacija na zadovoljavajućem nivou. Naglašeno je da je i pored unutrašnjih problema i decentralizovane policijske strukture u Federaciji, policijski službenici rade na visini zadatka i profesionalno reaguju i na najmanji sigurnosni problem. Politika ne može imati utjecaja na njihov odabir i njihovo napredovanje, njihovo postavljanje na određene pozicije, posebno pozicije glavnih inspektora, direktora, odnosno komesara policijskih uprava. Ja dok sam na čelu ministarstva, ja neću dozvoliti takvu vrstu uplitanja u rad policijskih službenika. Počinje bitka za Downing Street. Za lidera britanske konzervativne stranke kandidaturu je podnijelo 5 političara. Pobjednik, koji će biti proglašen 9. septembra, postaće premijer Velike Britanije i očekuje se da će voditi pregovore o izlasku te države iz Europske unije. Prašina nakon referenduma u Velikoj Britaniji o izlasku iz Europske unije još se nije slegla, a već se diže nova. Počela je bitka za budućeg lidera britanske konzervativne stranke i novog stanara premijerske rezidencije u ulici Downing broj 10. Kandidaturu je podnijelo 5 političara. S obzirom da je više od 2 kandidata, ovih 5 kandidata će ići na glasanje konzervativne stranke. Za vruću premijersku stolicu natječu se ministar za rad i penzije Steven Crabb, potom Liam Fox, bivši ministar odbrane, ministrica energije i klimatskih promjena Andrea Lincom, te ministar pravde Michael Gove i ministrica unutarnjih poslova Theresa May. Svi osim May su žestoke pristalice Brexita. Glavna bitka, kako se čini, vodit će se između 2 kandidata. May je sada glavni favorit i djeluje kao da će pobijediti. Drugi favorit je Gove. Theresa May, koji su već mnogi nazvali nova Margaret Thatcher, iako nije bila pobornik napuštanja Unije, navela je da je sada posvećena Brexitu. Zemlji je potrebno snažno rukovodstvo koje će nas voditi kroz period ekonomske i političke nesigurnosti i u pregovorima dobiti najbolje uvjete. Rukovodstvo koje će ujediniti stranku i zemlju sa novom i hrabrom vizijom za budućnost. Premda su mnogi smatrali da će podržati kandidaturu Borisa Johnsona, na čijoj kampanji za izlazak iz Unije predano radio, Michael Gove, ministar pravde, iznenadio sve objavljujući kandidaturu. Neposredno nakon toga novi šok. Johnson, bivši gradonačelnik Londona, odustao je od kandidature, uprkos očekivanjima da će kao predvodnik kampanje za izlazak htjeti preuzeti odgovornost i za pregovore o odlasku. Moram vam reći, prijatelji, da sam nakon savjetovanja s kolegama i okolnosti u parlamentu zaključio da ja ne mogu biti ta osoba. Moja uloga će biti da pružim svu podršku sljedećoj konzervativnoj vladi. Novi premijer bit će poznat početkom septembra, a na njega će pasti težak teret službene aktivacije članka 50 Lisabonskog sporazuma, kojim počinje teći rok od 2 godine Velikoj Britaniji za napuštanje Europske unije. Sjedinjene Američke Države 4. jula proslavljaju 240. godišnjicu nezavisnosti. Tim povodom ambasada SAD-a u našoj zemlji organizovala je prigodnu svečanost na kojoj su prisustvovali predstavnici političkog i javnog života naše zemlje. March on the colors! Prije 240 godina, na temelju toga da su svi ljudi stvoreni jednaki, nastala je Amerika. Te riječi Thomasa Jeffersona su tada bile revolucionarne, a i danas imaju veliku snagu. Kao Amerikanci, mi nastavljamo borbu i tražimo nove načine da te riječi provedemo u djelo. Danas, 24 decenije poslije proglašenja nezavisnosti, Amerikanci nastavljaju borbu za pravedno društvo i demokratiju na proslavi nezavisnosti SAD-a, koju je dobila nakon oslobođenja od kolonijalnih sila, došli su brojni političari suprotstavljenih stavova i stranaka, isto kao i 1995. godine u Daytonu. Dolazak gradonačelnice Daytona Nan Bailey i gradskog vijećnika Meta Josepha dokaz su trajne veze i prijateljstva između BiH i SAD-a. Za obje naše zemlje, mi, narod, dakle, grupe posvećenih i angažovanih građana,
Mi smo ti koji će odlučiti da li će sloboda i nove mogućnosti biti obezbjeđene i narednoj generaciji. Kormak je zaključila, Bosanci i Hercegovci i Amerikanci imaju zajedničke temelje, no ipak poručuje da BiH političari moraju početi ispunjavati svoja predizborna obećanja da krećemo naprijed. I dok Amerikanci slave Dan nezavisnosti, u BiH nema konsenzusa o Danu nezavisnosti naše zemlje. Amerikancima sretan Dan nezavisnosti, Bosancima i Hercegovcima, bolje rečeno BiH političarima, lekcija kako je Dan nezavisnosti prilika za građenje mostova, a ne barijera. U Mostaru je održana osnivačka skupština Udruženja građana Mostarski krug. Inicijativa za osnivanje udruženja pojavila se zbog izuzetno složenih društveno-političkih uslova koji ugrožavaju perspektivu življenja u Mostaru i Hercegovini, a naročito zbog činjenice da Mostarci već 8 godina nemaju priliku birati svoju lokalnu vlast. Poručeno je na osnivačkoj skupštini. Za predsjednika Udruženja građana Mostarski krug izabran je novinar Alija Behram, dok su u predsjedništvo izabrane brojne ugledne ličnosti iz različitih sfera društva. Naglašeno je da je riječ o udruženju građana Mostara koji neće odgovarati političkim strankama, nego vlastitom članstvu i javnosti. Mi smo zapravo na neki način, moglo bi se reći, probudili građane Mostara. Okupili ih na jednom mjestu i sa takvom strukturom koja je zadivljujuća. Ovo je urbano, dakle, profilirani taj najzdraviji krug grada Mostara. Jer ovo je upravo jedan način da građani Mostara konačno se probude i na neki način počnu, uzmu konce u ruke nad svojim gradom. U organizaciji Međulisa Islamske zajednice Sarajevo u dvorani Mirza Delibašić 5. jula povodom najznačajnijeg muslimanskog blagdana Ramazanskog Bajrama biće održan tradicionalni koncert Bajram dođe, miriš u avlije. Na ovaj način želi se ukazati na smisao vjerskog blagdana te dočekati Bajram primjereno islamskoj tradiciji i Ramazanskom postu. Sport. Tri bosansko-hercegovačka nogometna kluba večeras su igrala prve utakmice prvog pretkola Europa lige. Tuzlanska Sloboda remizirala je sa izraelskim Beitar Jeruzalemom 0-0. Široki Brijeg je sa malteškom Birkirkarom odigrao također neriješeno 1-1, dok je u Bugarskoj meč između Beroa i Radnika završen bez golova 0-0. Pogledajmo izvještaj sa utakmice u Zenici između Slobode i Beitara. Sloboda i Beitar odigrao su meč bez pobjednika na Bilinom polju. Od samog početka domaći su bili bolji tim na terenu, a dobru priliku u 25. minuti nakon školski odrađene akcije koju je započeo Zeba, sjajno odigrali Karči Govedarca, Mehidić nije uspio iskoristiti. Gosti su priliku imali u 36. minuti, ali šut Šehtera, koji se našao u dobroj poziciji, brani Pirić. A onda je drugo poluvrijeme donijelo mnogo bolju igru na obe strane, s tim da su igrači Beitara prvi mogli doći u vodstvo. 53. minuta i vjerovatno sporni trenutak utakmice. Lopta nakon šuta Ejn Bindera odbila se od prečku iza gol linije. Sudije se nisu oglasile, a u nastavku pokušaj Valporta brani Pirić. U 67. minuti bilježimo pokušaj glavom Karča koji odlazi pored gola. Možda i najbolje prilike Tuzlacu propustili u 82. kada je Kostić šutirao ravno u Klejmana. I u 86. kada atraktivan pokušaj Karča odlazi za malo iznad gola Beitara. Prolazak u drugo pretkolo Sloboda će tražiti za 7 dana kada se igra revan susret u Jerusalemu. Pred kraj dnevnika još prognoza vremena. Sutra će u Bosni i Hercegovini prevladavati sunčano vrijeme. Poslije podne ili prema kraju dana ponegdje u istočnim, centralnim i jugozapadnim područjima Bosne porast na oblake može usloviti lokalne pljuskove i grmljavina. Vjetar će biti slab u Bosni, sjeverni i sjeverozapadni, a u Hercegovini i jugozapadni. Jutarnja temperatura kretat će se od 13 do 18, na jugu do 32, a najviša dnevna od 27 do 31, na jugu zemlje do 34 stepena. U Sarajevu sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Jutarnja temperatura oko 15, a najviša dnevna oko 30 stepeni. U narednim danima i dalje promjenljive vremenske prilike. Sutra sunčano, tek u drugom dijelu dana u istočnim, centralnim i jugozapadnim područjima može biti pljuskova i grmljavine. U subotu prvi dio dana sunčano, a poslije podne u većem dijelu Bosne pljuskovi i grmljavina. Posljednji dan vikenda umjereno do pretežno oblačno, sa padavinama u većem dijelu zemlje. U drugom dijelu dana padavine u prestanku. Dnevne temperature na jugu će se penjati do 36 stepeni.
Kada je u pitanju biometeorološka prognoza, opšta slika će biti ljepša u prijepodnevnim satima, a u drugom dijelu dana su moguće izraženije poteškoće kod osjetljivih osoba. Preporučljivo je umanjiti aktivnosti te provoditi mjere zaštite od visokih temperatura i UV zračenja. Pratili ste vremensku prognozu. Želimo vam ugodan ostatak večeri uz program Federalne televizije. U utrećem dnevniku toliko. Hvala na ukazanom povjerenju i doviđenja.